Dobro večer, vi pratite večernju hroniku, od najvažnijih vesti izdvajamo. Predstavljeni rezultati analize stanja operativnih i funkcionalnih sposobnosti Vojske Srbije za 2022. godinu. Konkretni koraci na očuvanju srpskih memorijala. Održana prva ovogodišnja radionica ULOB-a. Rekonstrukcija Doma zdravlja u Lapovu privodi se kraju. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić prisustvovao je danas u Beogradu predstavljanju rezultata analize stanja operativnih i funkcionalnih sposobnosti Vojske Srbije u 2022. godini. Sastanak je počeo u 9 časova u Domu garde u Topčideru i prisustvovali su mu ministar odbrane Miloš Vučević i načelnik generalštaba Vojske Srbije Milan Mojsilović. Saradnja je neophodna za sve aktivnosti u cilju očuvanja i revitalizacije memorijala, kao i negovanje sećanja na važne događaje ličnosti srpske istorije. Složili su se tokom radnog sastanka ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Nikola Selaković i ministarka kulture Maja Gojković. Ministri su istakli da je briga o ratnim memorijalima, kako u zemlji, tako i van nje, od izuzetnog značaja jer predstavlja i istorijsku i kulturnu baštinu Republike Srbije. Imajući u vidu da se ove godine navršavaju značajne godišnjice, poput 175 godina od Majske skupštine i 200 godina od rođenja knjaza Mihajla, a koje nisu u zvaničnom kalendaru obeležavanja istorijskih događaja, jedan od prioriteta je da se u narednom periodu i ovi događaji uvrste u isti. Dogovoreno je i da se posebna pažnja posveti obnovi i rekonstrukciji srpskih vojničkih grobalja van granice Srbije. Udruženje lokalno organizovanje Batočna, ULOB i Udruženje Sidro juče su u prostorijama Bora Lavirinta održali prvu ovogodišnju radionicu iz Lavirinta i time započeli drugi ciklus posvećen emocijama i emocionalnoj pismenosti. Kroz vežbe i interakcijno povezivanje, posetioci iz Batočne, Kragovica, Lapova, Jagodine i Beograda imali su priliku da saznaju i spoznaju nešto novo. Sledeća radionica posvećena emocijama održat će se sledeće nedelje u dobro poznatom terminu od 14 do 17 časova. Očekujemo vas. Rekonstrukcija Lapovačkog doma zdravlja, koja je počela u martu prošle godine, privodi se kraju. Kako se rekonstrukcija radila deo po deo, prvi objekat je u potpunosti završen i prilagođen potrebama pacijenata i zaposlenih. Direktorka Doma zdravlja, doktorka Marija Mujković, istakla je da je rekonstrukcija Doma zdravlja od izuzetnog značaja za ustanove i pacijente, jer je njom omogućeno znatno unapređenje u pružanju zdravstvene zaštite pacijentima, bolji i savremeniji uslovi za rad i lečenje. Sutra nas očekuje umereno oblačno vreme u slab veter, temperatura od 6 do 12 stepeni. Pogledajmo još jednom najvažnije vesti. Predstavljeni rezultati analize stanja operativnih i funkcionalnih sposobnosti Vojske Srbije za 2022. godinu. Konkretni koraci na očuvanju srpskih memorijala. Održana prva ovogodišnja radionica ULOB-a. Rekonstrukcija Doma zdravlja u Lapovu privodi se kraju. Poštovani gledalci, hvala na pažnji. Ostanite uz naš program. Prijetno!